Muzička škola Filip Višić proteklog vikenda organizovala je u prostorijama Vladičanskog dvora drugo po redu takmičenje pod nazivom Svirac. 50 učenika muzičke škole pokazali su svoj talenat i umeće. Takmičili su se u kategorijama violina, harmonika, klavir, tambura, duvački instrumenti i kamerna muzika. Pored toga bili su podeljeni u podkategorije zavisno od razreda koji učenici pohađaju. Sviram flautu već 6 godina i frulu 2, a na takmičenju mi se najviše svidjelo to što mi, ne znam, bilo mi je prijatno i značilo mi je pripremu pred upis u srednju školu. Upisat ćeš naravno muzičku školu? Da. Da li je teško svirati 2 instrumenta? Pa nije, ako to volite i naravno mora se puno vežbati, ali ništa nije teško. Takmičar je ocenjivao 4-člani stručni žiri koji nije imao ni malo lak zadatak. Kandidati su generalno stvarno dobri, naravno ima i oni koji su manje dobri ili lošiji, ali od ukupnog broja više je dobrih kandidata. Šta vas je najviše impresioniralo? Broj dobro spremljene dece. To me najviše impresioniralo i to je stvarno onako za pohvalu, obzirom da je decembar, prvo polugodište, treba sa tom decom onako raditi i spremiti program da mogu da izvedu javno i na nekom takmičenju. Cilj ovog takmičenja je motivisanje dece za profesionalno bavljenje muzikom i davanje podstreka za dalje školovanje i negovanje talenta. Organizatori su istakli kako im je želja da u narednom periodu takmičenje Svirac preraste u tradiciju, a samim tim mogli bi i da ugoste i učenike muzičkih škola iz regiona. Što se tiče pripreme takmičenja, zapravo i nije bilo toliko teško jer smo to zaista radili sa ljubavlju. Prvenstveno tu su moje kolege koje bi zahvalila na organizaciji, potom tu su i roditelji naših učenika koji su nam isto dodatno pomogli u nekim problemima koje su iskrsli kasnije, tako da i naravno učenici kao glavni bez kojih ovo takmičenje ne bi ne postojalo, tako da to je jedna fina, lepa, mala zajednica ovo takmičenje, onako pokazalo da su i učenici lepo spremni i da su roditelji zadovoljni i mi smo zadovoljni. Žiri je odabrao 10 najboljih, a zvanično proglašenje i dodjela nagrada održat će se na novogodišnjem koncertu muzičke škole 18. decembra u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu.